humanitarni turnir u fudbalu pod nazivom Jedni druge čuvamo sa ciljem da prikupimo novčana sredstva za djecu porodica sa posebnim potrebama. U četvrtak 26. januara sportska hala SKC Obrenovac. Dođite da se družimo. Organizatori ovog turnira su Vuk Ilić, lokalne novine, FK Rojkovac i moja malenkost. Sačekaj sekund. Još jedna lepa humanitarna akcija u našem gradu. 26. januar u 18 časova, Dom kulture Obrenovac. Dođite da jedni druge čuvamo. Kad je turnir ovdje? 26. u 6 sati u Domu kulture. Dolaziš? Naravno. U četvrtak 26. januara s početkom od 18 časova u Domu kulture održava se humanitarni turnir u organizaciji fudbalskog kluba Rojkovac. Dođite, svi ste pozvani. 26. januar, humanitarni turnir u Domu kulture, svi ste pozvani.